Zaporožje, Melitopolj, moćan raketni udar u gradsku tehničku školu, najverovatnije Himarsom. Iz mesta javljaju da tehnička škola radi i da se u tom trenutku u njoj odvijela nastava, ima žrtava. Iza sabotaže gasovoda Severni tok u septembru prošle godine najverovatnije stoje američke obaveštajne agencije, rekao je ruski predsjednik Vladimir Putin u subotu za televiziju. Tankeri 127. streljačke divizije B grupe precizno su pogodili odbrambenu bazu neprijatelja na Zaporoškom pravcu.